Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite centralnu informativnu emisiju Srpske radio-televizije. U nastavku vijesti koje su obilježile dan. Upravni sud usvojio žalbu bivšeg direktora Uprave policije Zorana Brđanina. Kriza vlasti u Beranama. Sjednica lokalnog parlamenta nije održana zbog nedostatka kvoruma. Politički i medijski analitičar Luka Radonjić, gostujući u emisiji Sa Srpskom u centar, osvrnuo se na to što je bivši premijer Duško Marković formirao stranku Evropskog progresa. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se sa Evropskom komesarkom za unutrašnje poslove Ylvom Johansson i poručio da je Beograd u potpunosti posvećen dijalogu sa Prištinom. Fudbalska reprezentacija Srbije večeras igra posljednji meč grupne faze prvenstva Evrope u Njemačkoj. Upravni sud usvojio je treći put žalbu bivšeg direktora Uprave policije Zorana Brđanina. To je potvrdio njegov punomoćnik advokat Siniša Gazivoda. U rješenju Upravnog suda piše da je rješenjem vlade Crne Gore od 3. marta dužnosti direktora Uprave policije razriješen Brđanin prije isteka vremena na koje je postavljen nakon što je ministar unutrašnjih poslova podnio predlog za njegovo razrješenje. Detalji u prilogu koji slijedi. Predlog je podnijet na osnovu člana 16 stav 3 Zakona o unutrašnjim poslovima, a kao razlog za razrješenje navedeno je da Odbor za bezbjednost i odbranu kao nadležni odbor nije prihvatio izvještaj o rezultatima u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije za period od 1.1.2022. do 15.5.2022. godine i izvještaj o rezultatima u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije za period od 15.5.2022. do 23.11.2022. godine podsjećaju iz suda. Upravni sud Crne Gore je, ispitujući rješenje vlade Crne Gore po tužbi tužioca ZB, utvrdio da je isti nezakonito i u skladu sa odredbom člana 36 Zakona o upravnom sporu, s obzirom da su ispunjene zakonske pretpostavke, poništavajući isto, odlučio u sporu pune jurisdikcije, navodi se u odluci. Dalje se objašnjava da to znači da nije ispunjeno uslovi iz člana 16 stav 3 Zakona o unutrašnjim poslovima za pokretanje postupka razrješenja direktora Uprave policije, a samim tim ni za razrješenje tužioca jer se predmetni izvještaji smatraju prihvaćenim. Podsjećamo, Brđanin je na čelnoj poziciji u Upravi policije u 2 navrata proveo 2 godine i 4 mjeseca, računajući i period tokom kojeg je bio vršilac dužnosti. Međutim, tokom 2023. godine 43. vlada ga je poslala na pauzu od 8,5 mjeseci i to rješenjima o prestanku njegovog mandata, za koje je ocijenjeno da su nezakonita. Kao pobjednik na sudu ponovo je sjeo u direktorsku fotelju 12. decembra prošle godine, sa koje je smijenjen na telefonskoj sjednici u martu. Današnja sjednica lokalnog parlamenta u Beranama nije održana zbog nedostatka kvoruma. Kako je kazao predsjednik Skupštine opštine Berane Milun Rmuš, na današnjoj sjednici se nisu pojavili odbornici parlamentarne većine. Na ovoj sjednici se trebalo glasati o izboru Damjana Ćulafića iz Demokrata na mjesto predsjednika opštine Berane, što je neizvjesno. Ako Ćulafić ne bude izabran, opštinu Berane najvjerovatnije čekaju vanredni lokalni izbori. Na sjednici se nisu pojavili odbornik Pokreta za promjene Miloš Rmuš i odbornik Nove srpske demokratije Miloš Đukić. Također nisu se pojavili svi ostali odbornici parlamentarne većine. Podsjetimo, predsjednik Skupštine Crne Gore i lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić pozvao je juče sve odbornike iz redova Koalicije za budućnost Berana da ispoštuju koalicioni sporazum na kojem se zasniva vlast u tom gradu, te da u Skupštini opštine izglasaju Vuka Todorovića na njeno čelo, kao i Damjana Ćulafića na mjesto predsjednika opštine. Poslanik Nove srpske demokratije Dejan Đurović poručuje da se dogovor mora poštovati. Pa vidjeli ste juče da je i predsjednik Mandić uputio poziv svim odbornicima da ponašaju se u skladu sa partijskim dogovorima koji su bili prije 2 godine i niko ne smije da izađe iz tog okvira. Ono što smo potpisali, mi smo ljudi koji uvijek kad nešto potpišu i kad dogovore, čak i kad ne potpišemo, uvijek ispoštujemo dogovore, tako mora biti i ovoga puta.
Kriza vlasti u Beranama može uzrokovati paralizu opštine. Opština Berane već 10 dana nema predsjednika, a to znači da su zaustavljena sva plaćanja, jer samo predsjednik ima ovlašćenja za realizaciju budžeta. Za stanovnike Berana to praktično znači da 800 porodica ne mogu da računaju na isplatu zarađenih plata, da se obustavljaju socijalna davanja, studentski krediti i stipendije. To znači da se u sred građevinske sezone obustavljaju svi radovi na sanaciji i izgradnji puteva i ostale investicije. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić sastao se sa Jean-Yvesom Bouchardijem, predstavnikom UNHCR-a u Crnoj Gori. Predsjednik Mandić je tokom sastanka rekao da je naša zemlja tradicionalno posvećena izbjeglim i raseljenim licima, željeći da na svaki mogući način ublaži patnje i probleme sa kojima se oni suočavaju. Mandić je dodao da će Skupština Crne Gore u narednom periodu biti posvećena implementaciji zakonskih rješenja i politika kako bi se omogućila sveobuhvatna podrška strancima koji su ostvarili pravo na međunarodnu i privremenu zaštitu. Jean-Yves Bouchardi se zahvalio predsjedniku Mandiću na prijemu kao i na kontinuiranoj ispravnoj politici i tradiciji koju Skupština Crne Gore ima prema raseljenim i licima bez državljanstva, te ga upoznavši sa ovogodišnjom statistikom vezanom za status istih. Gostujući u emisiji Sa Srpskom u centar na Srpskoj radioteleviziji, politički i medijski analitičar Luka Radonjić osvrnuo se na to što je bivši premijer Duško Marković formirao stranku Evropskog progresa. Radonjić je mišljenja da osnivanje političkih partija priliči mladim političarima, te da Marković nema ništa novo da ponudi na crnogorskoj političkoj sceni. Osnivanje stranaka je nešto što pripada mladim ljudima, a ne osobama koje su u politici skoro 40 godina, smatra Radonjić. Tu se postavlja osnovno pitanje šta je to novo što Marković ima da ponudi, a da nije pokazao u ovih 35 godina. I također, s obzirom na činjenicu da je u pitanju čovjek koji je nosio najviše državne funkcije na tako dugom vremenskom periodu, on je formatiran političar i predstavlja simbol prošlog ne samo vremena i režima, on je čak i simbol prošlog vijeka. On ističe da ne zna šta je u Markovićevoj partiji tačno evropsko i progresivno. Već su mediji, koliko sam vidio ovih dana, vrlo ovako vrijedno radili i podsjetili na brojne njegove izjave koje se tiču destabilizacije, prijetnji, tu smo imali i razne policijske intervencije. To je sve nešto što je vezano za imidž gospodina Markovića. Jedno od najpoznatijih svakako nedavno je, na to su podsjetili internet portali, njegova čuvena rečenica prije upotrebe policijske intervencije u Budvi 2020. kad je rekao država to može da riješi i za 15 minuta. Očigledno su Markovićevih 15 minuta u njegovom slučaju prilično potrajali. I ono čime bih je zaokružio sad tu priču je, ne znam šta je tu konkretno evropsko, a šta je progresivno u svemu tome što je ponudio. Radonjić smatra da Marković pripada nasljeđu DPS-a jer ga je to obilježilo u političkom smislu. On pripada tom nasljeđu, to je ono što je njegov obilježilo, to je ono po čemu je on prepoznat i poznat. Tako da mislim da je sa njegove strane jako ambiciozan pokušaj da ubijedi nekoga da ne pripada tom projektu i uopšte da, kako sam ja pročitao izjavu, da to nije, kako je rekao, nastavak i nasljeđe, maltene nema nasljeđa, kao da je u pitanju neki nulti moment i nulta tačka, što je u potpunosti naravno neizvodljivo. Zanimljivo će biti posmatrati kako će se to odraziti na biračko tijelo, kaže Radonjić. Smatra da je otklon Markovića od DPS-a više deklarativan nego suštinski. Dušan Drakić, predsjednik sindikata Agencije za sprečavanje korupcije, i Marko Vešović, novinar i urednik portala radiotelevizije Crne Gore, bili su gosti Srpske radiotelevizije u emisiji Sa Srpskom u centar. Oni su komentarisali dosadašnji rad Agencije za sprečavanje korupcije, govorili o njenoj perspektivi te očekivanjima oko izbora novog savjeta te agencije. Detalje iz emisije u prilogu. 10 godina je od kako je usvojen zakon o sprječavanju korupcije u crnogorskom parlamentu, a 8 godina od početka rada Agencije za sprječavanje korupcije. Za sve ove godine rada ta agencija nije ispunila očekivanja koja smo mi tada imali, istakao je predsjednik sindikata te agencije Dušan Drakić. Mogu postaviti pitanje, ajde još i strožije, da li je ona zadovoljila moje očekivanje ili naše očekivanja koje smo mi imali tada? Nije, definitivno, iz kojih razloga brojnih.
i možda i nezrelosti celokupnog društva, možda i nezrelosti donosilaca odluka, parlamenta koji je birao takve menadžmente agencije, možda iz i nedovoljno kvalitetnog zakonskog okvira, ali mislim da je ključna stvar jeste da je ova prva stvar ključna, da mi nismo ni dorasli tome i da još ima puno da se radi na svima nama i na kao društvo, kao pojedinci, kao medije, kao NVO, kao državni organi, da se taj nivo profesionalizma, dobrog upravljanja, kako da kažem, profesionalnosti, tako da se on pojača i da se bude nekako normalno ponašanje svih nas u oblastima kojima se bavimo. Pazite, agencija je dobra stvar i nužna stvar u ovom društvu, to i dalje mislim kao što sam mislio i tada. Novinar Marko Vešović kaže da je prilikom formiranja Agencije za sprečavanje korupcije ideja bila da se formira tijelo koje bi dalo dodatni impuls i doprinos potrebnoj borbi protiv korupcije kako bi se ispunili evropski zahtjevi, posebno vezani za poglavlja 23 i 24. Nažalost, više se ne može govoriti samo o optužbama, već o ozbiljnim problemima u funkcionisanju Agencije za sprečavanje korupcije i njenoj selektivnosti. Ne samo da smo imali blamažu agencije kroz hapšenje njene direktorice i sve što smo vidjeli tada javno. Evo, ja sam i sam bio kao novinar tog dana kad je to hapšenje obavljeno. Dakle, to je dovoljno jasan signal da i specijalno tužilaštvo i specijalno policijsko odeljenje imaju određene indicije i vjerovatno to više i nisu indicije, nego to je materijal za dalju krivičnu istragu. Dakle, protiv direktorice, ja potpuno poštujem pretpostavku nevinosti, ali to samo po sebi dovoljno govori. Imali ste nalaze budžetske inspekcije. Imamo činjenicu da savjet ne može da se formira od jula prošle godine. Da je ovo drugi put da sada pokušavaju, evo javilo se 11 kandidata, vi ćete posle sigurno govoriti o načinu na koji se oni biraju. Meni je fascinantno da ove nove izmjene zakona nisu to detaljnije obuhvatile, ali nisu. Dakle, opet se vraćam, pitanje je da li nama ovakva agencija treba, ako se nešto hitno ne preduzme. Dovoljno je da se sjetimo samo predmeta satova bivšeg predsjednika Mila Đukanovića i odnosa bivše direktorice i Agencije za sprečavanje korupcije prema tom slučaju, pri čemu vidimo da je rad agencije bio selektivan i sporo, ocijenili su naši sagovornici. Oni se nadaju da će izborom novog savjeta te agencije započeti neophodna reforma koja će povratiti funkcionalnost Agencije za sprečavanje korupcije. Crnoj Gori je potrebna politička volja, institucionalno djelovanje, jasna strategija, adekvatan zakonski okvir, ali i međusektorska saradnja kako bi se uspješno borila protiv stranog miješanja i manipulacije informacijama u medijima. To je poruka sa panel diskusije Mehanizmi za borbu protiv manipulacija informacijama, koju je organizovao Digitalni forenzički centar. Ministarka kulture i medija Tamara Vujović istakla je da će se kroz novo usvojene medijske zakone ojačati uloga regulatora medijskog sistema Agencije za elektronske medije, koja će na još bolji način štititi građane od štetnih uticaja lažnih vijesti, dezinformacija i govora mržnje. Vujović je kazala da će nova efikasnija zakonska rješenja omogućiti brže i efikasnije pravne postupke protiv širenja dezinformacija. Mi trebamo reći i zaključiti da jeste napravljen određeni iskorak i rekla bih veliki iskorak i ne samo zbog toga što su se medijski zakoni našli u onom korpusu takozvanih IBAR zakona, već upravo zbog toga što oni nisu ni sačinjavani zbog IBAR-a, na njima je počet rad mnogo prije nego što se IBAR uopšte kao neki kriterijum spomenuo i hoću da kažem da oni zaista ne donose sve i svakako su daleko od savršenog i pogotovo u svijetlu današnje teme ima mnogo još na njima da se radi, ali oni donose 20 ključnih i veoma kvalitetnih iskoraka u odnosu na ono što je prepoznavalo važeće, odnosno prethodno zakonodavstvo. U svakom slučaju i kada se tiče dezinformacija, malignog uticaja i tako dalje, kao odgovoran resor prepoznajemo ovaj rastući toksični fenomen i trudimo se da odgovornim politikama činimo sve da mu naši građani budu što manje izloženi i što manje njime pogođeni. Usvojena medijska strategija, kako je rekla, predviđa formiranje mreže za borbu protiv dezinformacija. Generalni direktor radiotelevizije Crne Gore Boris Raonić priznao je da je i javni servis napravio mnogo grešaka, ali da će uraditi sve da ih svede na minimum. Možda je ovo pravi trenutak da svi zajedno pošaljemo poruku da nama treba vrlo brzo jasna strategija po ovom pitanju, možda
bi previše bilo ambiciozno sada mijenjati medijsku strategiju, ali strategiju samo za oblast mislim da je prioritet kompletnog društva. On je dodao da je medijska industrija najviše ugrožena kada je u pitanju tehnološki razvoj i da je to alarm svima da se razmisli i skrene pažnja sa manje bitnih stvari. 78% je rizik da će medijska industrija biti ugrožena, nakon toga idu telekomunikacije, financije i tek su dolje na kraju ove ostale industrije. Tako da alarm prema svima vama da se vrlo brzo razmisli o ovim stvarima. Nažalost, naša priča u zadnjih par mjeseci se svela na neke priče koje su, evo mogu reći možda i banalne. Fokus koji smo imali prethodnih mjeseci po pitanju medijskog zakonodavstva je zbilja bio neadekvatan, neću reći trivijalan. Direktor Medija centra Goran Đurović smatra da su usvojeni medijski zakoni u nekim segmentima bolji, ali da su gori kada je riječ o odgovoru na dezinformacije, jer pravno nije uređen sistem i procedura nije zaokružena. Slijedi ostale vijesti iz Crne Gore. Odluka Upravnog suda je jedino pravno moguća, kazala je za Radio Crne Gore Valentina Pavličić, bivša zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava. Advokat Veselin Radulović navodi da nije prvi, a vjerovatno ni posljednji put, da sud poništava akte organa uprave. Podsjećamo, Upravni sud je usvojio tužbu Pavličićeve i poništio rješenje vlade kojim je prestao njen mandat na mjestu zastupnice Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava. Vlada se obavezuje da joj isplati 400 eura na ime naknade troškova. Ovu odluku doživljavam kao dobar primjer kontrole koja mora da postoji između sudske i izvršne vlasti i konačno onih neodgovornih pojedinaca koji se pojavljuju kao inicijatori određenih pojedinačnih pravnih akata koji mogu da nanesu štetu kako samoj državi, tako i pojedincima ako ih pogađa, poručila je Pavličić. Odlukom Upravnog suda o poništenju rješenja vlade kojim je konstatovan prestanak mandata zastupnici Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava Valentini Pavličić potvrđeni su stavovi stručne javnosti izneseni prilikom donošenja predmetnog akta, a koji su nedvosmisleno ukazivali da će doći do ovakvog sudskog ishoda. To je na mreži X izjavio predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Za unapređenje stanja vladavine prava u državi neophodno je da vlada, ali i sve druge institucije, svoje djelovanje u cijelosti usklade sa zakonom, te da postoji jasan sistem odgovornosti za utvrđene nezakonitosti, poručio je Milatović. Odbornik koalicije Svi za naš grad u Skupštini glavnog grada Budimir Mugoša najavio je da će podnijeti inicijativu za smjenu gradonačelnice Olivere Injac. Inicijativu za smjenu Injac potpisala su 22 odbornika. Najdalji rok za zakazivanje sjednice je za mjesec dana. Mugoša navodi da je njegova želja da se kriza vlasti riješi na izborima. Podnijećemo inicijativu za smjenu gradonačelnice. Ovo je najčistije rješenje jer su u suprotnom građani na gubitku, istakao je Mugoša na konferenciji za medije. Šef odborničkog kluba Demokratske partije socijalista, Andrija Klikovac, ocijenio je da postoje dva razloga za podnošenje inicijative. Injac nije ostvarila ni jedan značajan rezultat i ona više nema podršku koju je imala kada je dobila mandat. Želimo izbore, mi od njih ne bježimo. Treba da se izmjeri snaga svih partija da građani daju svoje mišljenje. Svako ko bježi od izbora ima strah od rezultata, smatra Klikovac, te tvrdi da pokret Evropa sad radi sve da do izbora ne dođe. Da bi nakon deblokade računa država mogla da obezbijedi neophodna sredstva za funkcionisanje instituta Igalo i servisiranje svih dugova, neophodno je usvojiti plan restrukturiranja koji će podrazumijevati biznis strategije i niz mjera kako bi institut profitabilno poslovao. Za donošenje kredibilnog plana restrukturiranja biće potrebno 6 mjeseci i isti će predvidjeti investiciju u napređenju kapaciteta i obezbijediti sredstva za izmjerenje svih zaostalih obaveza, poručio je premijer Milojko Spajić. On se u svom saopštenju obratio povjeriocima instituta Igalo, zahvalivši im na razumijevanju i na podršci iskazanoj u najtežim trenucima za medicinsko-rehabilitacioni centar Institut Igalo, koji je u većinskom državnom vlasništvu. I pored dugovanja koje ste trpjeli kao povjerioci, nastavili ste redovno da snadbijevate, odnosno pružate usluge ovoj za sve naše građane izuzetno dragocjenoj ustanovi i tako omogućili da institut nastavi da posluje i pored višemjesečne blokade računa, poručuje Spajić.
Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se sa Evropskom komesarkom za unutrašnje poslove Ylvom Johansson i poručio da je Beograd u potpunosti posvećen dijalogu sa Prištinom. Istakao je da je Srbija posvećena saradnji u oblasti spoljne i bezbjednosne politike sa Evropskom unijom u mjeri u kojoj ne bismo ugrozili svoje vitalne nacionalne političke i ekonomske interese. Istakao sam da se po pitanju Kosova i Metohije nalazimo u izuzetno teškoj situaciji, te da Srbi sa Kosova i Metohije trpe nepodnošljiv pritisak i druge oblike prinude izazvane jednostranim potezima Prištine, objavio je Vučić na Instagramu. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio da će se snage Evropskog Frontexa, zahvaljujući danas potpisanom sporazumu, biti raspoređene ne samo na granicama sa Bugarskom i Mađarskom u okviru operacije Srbija kopno, već i na granicama sa trećim zemljama i da time Srbija štiti svoje granice, ali i granice Evropske unije. Nakon što je sa komesarkom Evropske unije za unutrašnje poslove i migracije Ylvom Johansson potpisao sporazum između Republike Srbije i Evropske unije o operativnim aktivnostima koje sprovodi Evropska agencija za graničnu i obalsku stražu u Republici Srbiji Frontex, Dačić je novinarima ispred Palate Srbije rekao da je to drugi sporazum koji je Srbija potpisala sa Frontexom. Danas smo prisustvovali jednom važnom momentu, potpisivanju sporazuma o statusu sa agencijom Frontex. Ovo je drugi sporazum ove vrste koji potpisujemo sa Frontexom i zahvaljujući njemu policijske snage Frontexa bit će raspoređene ne samo na državne granice sa Bugarskom i Mađarskom u okviru operacije Srbija kopno, već i na državne granice Srbije sa trećim zemljama. Ovo će značajno doprineti našoj zajedničkoj borbi protiv prekograničnog kriminala i irregularnih migracija. Zajedničkim snagama jačamo put ka očuvanju javnog reda i mira na našoj teritoriji, ali i njime ćemo i sačuvati granice Evrope. Komesarka Johansson rekla je da će danas potpisani nadograđeni sporazum Srbije i EU omogućiti da Frontexovi službenici budu angažovani na granici sa Bosnom i Hercegovinom i Sjevernom Makedonijom. Dodala je da će Evropska komisija nastaviti da pruža podršku Srbiji na polju unutrašnjih poslova. I Evropska komisija, kao što je i napomenuto, će i dalje nastaviti da pruža podršku Srbiji na polju unutrašnjih poslova. Naravno, nastavit ćemo u istom pravcu jer moramo da to uradimo kako za dobrobit i bezbednost srpskih građana, tako i za dobrobit i bezbednost građana u Evropskoj uniji. Mi ćemo nastaviti da se borimo protiv prekograničnog kriminala i samo zajedničkim snagama možemo da nastavimo dalje i ostvarimo dobre rezultate. Dačić je istakao da je Evropska unija jedan od najznačajnijih donatora MUP-a i da je današnja donacija koja se sastoji od 56 vozila i nadzorne opreme samo jedna od donacija u nizu EU za potrebe pripadnika policije. Osnivač Wikileaksa Julian Assange prihvatio je američki sporazum o priznanju krivice u zamjenu za slobodu i odmah napustio Veliku Britaniju. Wikileaks, reagujući na vijest, saopštava da je Assange skupo platio poštovanje principa, da društvo ima pravo da zna istinu. Ostale vijesti sa međunarodne scene pogledajte u prilogu koji slijedi. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 263. dan. Načelnik generalštaba izraelske vojske rekao je da je Hamasova brigada u Rafi na jugu Gaze gotovo demontirana. Jasno se približavamo tački kada možemo da kažemo da smo demontirali brigadu Hamasa u Rafi, ne u smislu da više nema terorista, već da više ne može da funkcioniše kao borbena jedinica, rekao je načelnik generalštaba izraelske vojske Herci Halevi. Zvaničnik Hamasa poručuje da je njihov cilj da Izrael izađe iz sukoba poražen. Ministar odbrane Izraela Joav Galant najavio je fazu C rata koja označava sukob niskog intenziteta. Mnogi zapadni političari nisu htjeli čak ni da se udube u suštinu novog ruskog predloga za regulisanje situacije u Ukrajini, iako ta inicijativa realno može da zaustavi rat, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Putin je u obraćanju učesnicima 10. Međunarodnog naučno-ekspertskog foruma Primakovska čitanja u Moskvi naveo da polazi od toga da će učesnici tog skupa razmotriti ideje Moskve za formiranje sistema ravnopravne i nedjeljive bezbjednosti na evroazijskom kontinentu, kao i novi mirovni predlog za rješavanje ukrajinske krize, prenosi agencija RIA Novosti.
Za razliku od mnogih zapadnih političara koji nisu htjeli ni da se udube u suštinu inicijative koju smo pokrenuli, vjerujem da će učesnici foruma razmotriti promišljeno i racionalno pristupiti njenom razmatranju i moći da vide da ona realno predviđa mogućnost prekida sukoba i njegovo političko i diplomatsko rješavanje, rekao je Putin u govoru koji je pročitao pomoćnik ruskog predsjednika Jurij Ušakov. Sjeverna Koreja je tokom noći lansirala oko 350 balona sa smećem ka Južnoj Koreji, saopštila je južnokorejska vojska. To je 5. takvo lansiranje od kraja prošlog mjeseca. Oko 100 balona, uglavnom sa otpadnim papirom i drugim otpadnim materijalom, sletjelo je u Seul i u sjeverni dio provincije Gyeonggi, saopštio je generalštab korejske vojske. Analiza balona pokazala je da ne sadrže toksičnu materiju, navodi se u saopštenju. Južnokorejska vojska je saopštila da je spremna da nastavi emitovanje propagande preko zvučnika u bilo kom trenutku i upozorila da će sprovođenje takvog psihološkog rata zavisiti od akcije Sjeverne Koreje. U susret svečanom otvaranju nove umjetničke platforme u Tivtu, Tivat Music Festival, u sali Partizan održana je preskonferencija na kojoj je predstavljen bogat program ove manifestacije. Festival se održava od 28. juna do 12. avgusta u organizaciji fondacije Tivatski muzički festival na više lokacija u Tivtu i Bokokotorskom zalivu, pod pokroviteljstvom Centra za kulturu Tivat i uz podršku mnogobrojnih partnera i sponzora. Posjetioci će moći da uživaju u različitim muzičkim žanrovima, umjetničkoj muzici, klasici, džezu, operi, opereti za odrasle i za djecu na različitim lokacijama u Tivtu. Ovaj festival je važan iz više aspekata, prije svega i međunarodnog karaktera, što znači da ćemo moći da ugostimo brojne vrhunske umjetnike i virtuoze u našem gradu, naveo je direktor Centra za kulturu Tivat Goran Božović. Vrlo je važno što će naši mladi muzički stvaraoci imati priliku da se edukuju i razvijaju i promovišu u sklopu ovog festivala, s obzirom da i nemaju baš puno prilike da se promoviše ova vrsta umjetnosti u našoj državi i jako je važno da damo veći prostor našim umjetnicima. Velika je moć muzike da poveže ljude različitih nacionalnosti, uzrasta i preferenciji, istakla je umjetnička direktorica festivala Dragana Jovanović, te ukazala na važnost Tivatskog muzičkog festivala kao prilike za razvoj nove muzičke publike na Crnogorskom primorju. Mi, naravno, u prvoj godini najviše smo se oslonili na kapacitete iz regiona, tako da smo pozvali Dubrovački simfonijski orkestar da nam bude gost i oni će ovde biti sa još gostima, da kažem, svojim i našim solistima. To će biti vokalni solisti Sava Vemić, Beograđanin koji je poreklom i sa severa Crne Gore, Petra Radulović iz Boke, naravno, Nina Van Essen i Benjamin Bliss. Da kažem, od ovih daljih gostiju imamo izuzetnog violinistu, njemu se naročito radujem, Žilu Apapu, moj kolega, dirigent Nirka Berti, Mladen Tarbuk, koji već u Crnoj Gori puno nastupa, mislim da je poznat ovdašnjoj publici. Ulaz na sve programe, sem koncerata Mare Nostrum i California Dreaming, bit će besplatan. Uvaženi gledalci, toliko za večeras. Hvala vam na pažnji i gledajte i dalje našu televiziju. Prijatno večer.